Nakon poraza u prošlom kolu na svom terenu od Vizure, odbojkašice Jedinstva će sutra u Staroj Pazovi imati priliku za popravni pred svojim navijačima. U osmom kolu Vinet Štediša Super Lige u Staru Pazovu stiže Novajlija u Ligi ekipa Kragujevac Volej Form iz Kragujevca. Gošće se nalaze na dnu tabele i po tome ne bi trebalo da bude problema da se uknjiže tri boda, ali Staropazovčanke to moraju pokazati igrom na parketu. Utakmica sa timom iz Kragujevca dolazi i pred put u Pariz od Bojkašica Jedinstva na prvu utakmicu trećeg kola Kupa izazivača, pa je važno da se sutra pobedi zbog samopouzdanja ekipe. Odbojkaši Jedinstva će u nedelju igrati veliki derbi osmog kola prve lige. Dočekaće u Staroj Pazovi mladi radnik iz Požarevca, do skorašnjeg superligaša, ekipu koja kao Jedinstvo još nije poražena u prvenstvu. Dakle, nakon derbija u Staroj Pazovi jedna od ove dve ekipe će se izdvojiti na prvo mesto na tabeli, a vidjet ćemo ko će to biti. Nakon dobre igre u meču sa FNP-om u Kupu Srbije i poraza u finišu tog meča, košarkaši Dunava i Starih Banovaca se vraćaju obavezama u prvenstvu druge muške lige. U desetom kolu u nedelju ih očekuje duel sa ekipom Beko u Beogradu. Starobanovčani igraju sjajno ove sezone, na devet utakmica imaju 7 pobjeda i samo 2 poraza i treći su na tabeli sa 16 bodova. Zato su u Dunavu optimisti i pred ovo gostovanje i nadaju se novom uspehu. U desetom kolu prve regionalne lige grupa Sever Stara Pazova će u derbiju Začelja dočekati sutra Kris Kros iz Pančeva. Posle tri uzastopna poraza košarkaši Stare Pazove nemaju izbora u meču sa ekipom iz Pančeva do da pobede i pobegnu sa dna tabele. U devetom kolu druge regionalne lige grupa Jug u opštinskom derbiju u Novoj Pazovi sutra će igrati Nova Pazova i Omladinac iz Novih Banovaca. Vojka će biti gost Partizana u Šidu, a u Staroj Pazovi će se sastati Jadran iz Golubinaca i Banatsko Novo Selo.